Sportski centar Oaza u Sremskoj Mitrovici utočište je za plivače iz tog mesta, ali samo tokom leta. Takmičari ipak nemaju problem da budu konkurentni plivačima iz drugih klubova koji treniraju tokom cele godine. Ipak za vrhunske rezultate na međunarodnoj sceni neophodno je da Sremska Mitrovica dobije bazen koji radi cele godine. Što se tiče samih sportskih rezultata, uspeli smo u ovim gotovo neverovatnim uslovima da ostvarimo sasvim solidne i sportske rezultate. Evo, ove godine imamo prvaka Vojvodine na 50 metara delfin juniorskog, imamo medalju na 50 metara prsno za starije pionirke, imamo republičkog prvaka školskog Stevana Sapuna na 50 metara slobodno. Znači, imamo još dosta medalja sa zvaničnih takmičenja Plivačkog saveza Srbije, međunarodnih takmičenja. Kažem, to je gotovo sve nestvarno kada znamo da bazen u Sremskoj Mitrovici radi manje od 4 mjeseca, ovaj na kome sad nalazimo godišnje, a sve ostalo se snalazimo, putujemo u Novi Sad, Vrdnik, plivamo u gotovo neverovatnim uslovima. Mislim da smo se dosta naučili, moj trener i ja, kao i ostali plivači, moji roditelji i svi koji su nas podržavali, ali eto, isplatio se trud i sve to. Pa ne znam, ja se nadam da će Mitrovica u narednim godinama možda i dobiti bazen ili čak ovaj bazen da radi tokom cele godine, tako da ćemo svi moći dalje da napredujemo. Različiti su razlozi zašto se neko opredeli za plivanje, a u ovom vojvođanskom mestu većina mladih prvo počne sa jednim drugim bazičnim sportom. U pitanju je atletika, a da bi i plivači dostigli uspehe atletičara iz Sremske Mitrovice, neophodno je da se poveća broj mališana koji treniraju sportove u vodi, što opet nije moguće bez bazena koji radi tokom cijele godine. Mislim da sam kao i svi počeo sa plivanjem prvenstveno zbog zdravlja i razvijanja i onda je to kasnije preraslo u neko takmičenje i takmičarsko plivanje, a uslovi u Mitrovici su prvenstveno preko leta ok, super dok bazen radi, ali od septembra i već do nekog maja, znači tih 8 meseci, plivači plivačkog kluba Oaza Sremske Mitrovice moraju da putuju u Vrdnik i tamo da treniraju. Imala sam nedavno takmičenje prvenstvo Vojvodine, treća sam u Vojvodini, u mojoj disciplini to je prsno. Pored prsnog plivam i delfin. Da li se takmičili na državnom prvenstvu, kakve si uspehe tamo pravile i kakvi su ti neki planovi za budućnost? Na državnom još nisam, ali planiram da nastavim još dugo da treniram. Od osnivanja kluba 2007. godine, trener Aleksandar Gavrilović osim takmičarske sekcije drži i obuku neplivačima, a upravo je jedan od ciljeva plivačkog kluba Oaza da stanovnici Sremske Mitrovice od najmlađih do onih u godinama nauče sve plivačke tehnike. Počela sam da treniram plivanje sa 3 godine. Treniram ga zato što volim da sam u vodi i volim da plivam tako. Da li si se već takmičili i kakve si uspehe pravila? Takmičila sam se i imam dobre uspehe. Jednostavno Mitrovica mora imati svoj bazen. Jasno je svima da svi bazeni svuda na svetu nisu rentabilni, ne mogu da opstaju sami, ne mogu da stvaraju profit, da su svuda izdržavani, ali to je stvar civilizacijskih razvoja, to je stvar kulture. Znači, bazen se ne može pogledati kao neki sportski objekat, već, kažem, više ima neke druge aspekte, zdravstveno, vaspitnje, i to je elementarna kultura. Svuda u svetu deca koje od 4, 5, 6 godina ne nauče da plivaju, oni su već, smatraju se nepismeni. Kod nas imamo, evo, dokaz veliki broj odraslih koji ne znaju da plivaju. Drugo, deca se, nedovoljna fizička pripremljenost dece, u školama se relativno slabo radi, tako da Mitrovica ima ogromnu potrebu za bazenom. Uspesi Milorada Čavića bili su zamajac za druge srpske plivače, pre svega Ivana Lenđera, koji takođe u disciplini 100 metara delfin pravi sjajne rezultate. Jedan od razloga za ekspanziju plivanja u našoj zemlji jeste i razmena znanja, odnosno volja vrhunskih takmičara da podele svoje iskustva. Milorad Čavić, drugi na olimpijskim igrama, prvak sveta u 50 delfin, drugi na 100 delfin. I izuzetan kao čovjek. Ja sam imao priliku da upoznam i njega i Ivana Lenđera i mogu da vam kažem da su to dva izuzetna plivača, sportiste i ljudi pre svega koji uvek hoće da pomognu i rado se odazivaju na svaki poziv i svaki mogući savjet kome god šta treba, oni su tu uvek. U bazenu dužine 25 metara sa svega nekoliko staza održavaju se i plivački mitinzi koji su u zvaničnom programu Plivačkog saveza Srbije. Drugi ovogodišnji na programu je 17. avgusta, kada se očekuje preko 300 takmičara iz naše zemlje, ali i iz regiona. Naš klub godišnje organizuje 2 mitinga koji se nalaze u zvaničnom kalendaru Plivačkog saveza Srbije. Oba su međunarodnog karaktera, nastupi preko 300 plivača. Uslovi za održavanje takmičenja koji sami vidite izuzetno su loši, skromni, ali druženje, ono što je najvažnije,
mi se orijentišemo na mlađe plivače, gde sportski rezultati nisu toliko važni. Važno je plivanje, druženje, socijalizacija, što mislim da je najveći benefit. I kažem, napravimo sasvim solidne, lepa takmičenja i vidim da se godinama vraćaju i iz drugih zemalja. Stefan Sapun, Miloš Starčević i Ana Plavšić predvode generaciju perspektivnih plivača iz Sremske Mitrovice, koji se već na početku karijere suočavaju sa činjenicom da moraju da promene sredinu ukoliko žele da tokom cele godine treniraju sport koji vole. Plivački klub Oaza, uprkos velikoj želji, ne može im pružiti osnovne uslove za razvoj i zbog toga potencijal ne bude uvek iskorišćen.